Bogorodica trojeručica Ja ti ne dođoh brza pomoći se da bi mi osečenu šaku zamirila niti da te nosim kući svemoći se da bi zavađenu braću izmirila Iščupane su mi ruke iz ramena kuća raskućena a braća poklana Pa siđom do svog najdonjeg kamena da sebe tražim, majko, sa tri dlana. Jedino ovde carice nebesa na mom jeziku se moli bez zastanka i ne laže ništa i ne jede mesa i osam vekova posti bez prestanka. I kad bi mi zemlju i jezik izbrisali, sve, sem ove stope na kojoj sad stojim, znam, još se iz ljudi nismo ispisali, a dok tebe ima da i ja postojim.